Bivši zadrugar Lazar Čoli Zola priveden je u toku protekle noći na granici sa Bosnom zbog toga što je propustio da se pojavi na suđenju sa Miljanom Kulić. Zola se nije odazivao na pozive suda, te ga je policija uhapsila kada je pokušao da pređe iz Srbije u Bosnu. On je u pratnji policije ispraćen do Niša, a ovu vest potvrdio je i Nikola Đorđević, bivši zadrugar i Zolin drug. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.